Dobrodošli na kurs o finansijskoj pismenosti koji ima za cilj da produbi vaša znanja na aktualne teme iz finansija i da proširi vaše vidike kada je u pitanju upravljanje ličnim finansijama. Ovu aktivnost sprovodi NVO Centar za omladinsku edukaciju pod pokroviteljstvom Centralne banke Crne Gore. I to u okviru programa razvoja finansijske edukacije za period od 2023. do 2027. godine. Moje ime je Jelena Jovović i saradnica sam u nastavi na Katedri za financije i računovodstvo na Ekonomskom fakultetu Univerziteta Crne Gore. Danas ćemo govoriti malo više o upravljanju ličnim finansijama, gdje ćemo obraditi teme poput uopšte definicije ličnih finansija, definicije upravljanja ličnim finansijama i njenog značaja za vas kao mlade ljude. Proći ćemo kroz ključne segmente i etape u planiranju ličnih finansija i upravljanju njima i kroz ključne principe upravljanja ličnim finansijama. Ako govorimo o ličnim finansijama, prvo čega se dohvatimo i što se možemo pitati jeste zašto su lične finansije važne. Dave Ramsey, odnosno jedan od najvećih svjetskih stručnjaka iz oblasti upravljanja ličnim finansijama, jako često kaže da ako ne kontrolišete svoj novac na vrijeme, manjak istog će kontrolisati vas do kraja vašeg života. I ovo je nešto čega se ne samo mladi ljudi, nego ljudi svih starosnih dobi moraju često prisjećati i pridržavati. Šta su lične financije? Lične financije su sistem upravljanja svojim novcem, postavljanje nekih finansijskih ciljeva zarad ostvarivanja nekih ciljeva koji su vezani za budućnost. Lične financije sa druge strane nisu ni gubitak vremena, nisu ni nemoguće, a nisu ni kazna za mlade ljude koji se njima malo više bave. A evo, kroz ovih narednih 45 minuta probat ćemo da razbijemo ove mitove koje jako često možete čuti, a koje vidite sa desne strane mog slajda. Kao što rekoh, danas ćemo proći kroz ključne segmente upravljanja ličnim finansijama i ovdje možemo vidjeti neki logički slijed kako planiranje ličnih finansija izgleda. Uvijek, naravno, moramo krenuti od finansijske edukacije. Zato smo i danas tu da produbimo svoje znanja o ličnim finansijama i da vidimo koje su to sve stvari na koje moramo obratiti pažnju kad se njima bavimo. Dakle, od finansijske edukacije mi danas krećemo, a onda nastavljamo na naredne segmente. Prvi korak koji moramo učiniti kad govorimo i razmišljamo o ličnim finansijama jeste postavljanje nekih ciljeva. Kako postavljamo ciljeve? Ciljeve postavljamo na način da prvo uradimo neku analizu sopstvene situacije, analize prihoda i rashoda, nekih troškova koji su obavezni za nas i nekih budućih planova koji mi kao mladi ljudi imamo. Nakon toga, ono na što moramo obratiti pažnju jeste svakako štednja, a nakon štednje i planirane investicije. Ono o čemu je bilo do sada dosta govora na prethodnom predavanju jeste i upravljanje dugom, odnosno neki mogući krediti. I na samom kraju, iako je vama ovo daleko, danas ćemo razbiti taj mit da je prerano u 20. godinama razmišljati o penziji i nadam se razumjeti zašto je baš u 20. godinama bitno razmišljati i o penziji. Tako da ćemo proći kroz sve ove segmente pojedinačno i vidjeti šta svaki od njih može za mlade ljude značiti. Kako upravljati ličnim finansijama? Kao što rekoh, neophodno je uvijek prvo se osvrnuti na neko postojeće stanje. To se najlakše može uraditi kroz analizu sopstvenog tekućeg računa sa kojeg uvijek možemo imati i neke uplate i isplate i pratiti svoju i potrošnju i primanja. Na način što analiziramo tekući račun i svu potrošnju detaljno, možemo vidjeti kako mi to stojimo sa svim kategorijama troškova i planova i vidjeti šta se to može zaključiti, šta se može prebaciti na štedni račun koji nam omogućava zaradu u vidu kamate na oročenu ili neoročenu štednju i dalje raditi na ovom postavljanju ciljeva o kom smo govorili. Ono što također moramo pomenuti u kontekstu postavljanje ciljeva, analize sopstvene situacije i slično, jesu i instrumenti koje najčešće koristimo za
upravljanje tekućim računom, a to su nam debitna kartica sa jedne strane i ono što nam je takođe važan instrument u ličnim finansijama, a to je i kreditna kartica. Kad govorimo o postavljanju ciljeva, uvijek volim da kažem da je važno znati pravilo 50-30-20. Pravilo 50-30-20 kaže da 50% sopstvenog dohotka uvijek morate izdvojiti za pokrivanje nekih potreba, odnosno troškova koje morate na mjesečnom nivou pokriti. 30% preostaje za neke vaše želje, hobije i slične troškove, a da 20% morate uvijek izdvojiti za štednju i za investicije. Poštujući ovo pravilo, onako uspijevate da već stvorite polaznu osnovu za jedno jako čvrsto upravljanje ličnim finansijama. Kad govorimo o ovom pravilu, kao što već rekoh, uvijek krećemo od ovih 50% sredstava koje odvajamo za neke potrebe koje imamo na mjesečnom nivou, a koje se najčešće tiču upravo ili hipoteke za neku nekretninu u koju smo uložili ili mjesečne rente koju moramo platiti. Zatim svih troškova koji se tiču komunalija, struje, vodovoda i slično i koji se tiču naravno mjesečnih namirnica. Ono što je još interesantnija kategorija i kojom je najinteresantnije upravljati jeste ova kategorija na koju otpada 30%, a koja se tiče neke potrošnje, stvari koje nam nisu nužno potreba, ali koje nam predstavljaju neki izvor zadovoljstva, hobije, šoping, restorane, izlaske, bioskope i slično. Ovom kategorijom je najinteresantnije upravljati zato što u zavisnosti od toga kakvi su vaši ciljevi kao individue koja upravlja sopstvenim budžetom, ova kategorija može jako često prelaziti i onako varirati u odnosu na kategoriju štednje i investicija. U zavisnosti upravo od ovih ciljeva koje postavite, vi možete utvrditi da li zapravo na želje da ide 20%, a 30% na štednju i slično. Tako da ovo pravilo, ja volim da kažem, je jako dobra polazna osnova za upravljanje budžetom, ali nije nužno nešto čega se možete pridržavati. U smislu, vi naravno lijepo je da se pridržavate na način da ove kategorije optimizujete tako da u nekom dugom roku ostvarujete dugoročne koristi. Od postavljanja ciljeva, kao što rekoh, zavisi i to koliko ćemo moći sredstava da izdvajamo na štednju. U ovom osnovnom pravilu 50-30-20, 20% naših mjesečnih prihoda ide na štednju i na nama kao mladim ljudima je da utvrdimo na koji način tu štednju možemo dalje usmjeriti, da li kroz neke oročene ili neoročene depozite i naravno što je najbitnije da razumijemo koliki je značaj počinjanja sa štednjom u nekim ranim godinama, vrlo vjerovatno već u vašim. Na ovom interesantnom primjeru možete tačno vidjeti koliki je značaj počinjanja sa štednjom u ranim godinama, jer imamo dvije mlade osobe. U plavom dijelu slajda vidite Anu, u narandžastom vidimo Miloša. Ana počinje sa štednjom u 25. godini. Ona je onako značajno svjesnija značaja štednje, počinje već nakon fakulteta, počela je da radi, počela je dobro da zarađuje i počela je da štedi 5.000 na godišnjem nivou od 25. do 35. godine. Nakon 35. godine ona shvata da ta njena štednja leži u banci, oročena je, već je stvorila dovoljan fond i ona od 35. godine nadalje ne odvaja ništa za štednju. Sa druge strane, Miloš počinje u 35. godini, štedi 5.000 eura, 30 godina za redom do momenta kad napuni 65 godina. Ono što biste intuitivno mogli da pomislite je da ova Anina strategija štednje od 25. do 35. to je super, ali da mnogo više Miloš zarađuje s obzirom na to da štedi 30 godina za redom i to sve do momenta kad se penzioniše, odnosno do momenta kad napuni 65 godina. Međutim, podaci nam pokazuju nešto sasvim drugo. Po kamatnoj stopi od 8% i po složenom kamatnom računu mi vidimo da Miloš nakon 30 godina svoje štednje ostvaruje
neki iznos od 611.730 eura, dok Ana ostvaruje 787.180 eura. I tu vidite da zapravo u mladim godinama se počinje i da zaista svaka godina pravi veliku razliku. Tako da nam ovaj prilično jednostavan primjer govori dosta o značaju i složenog kamatnog računa i o značaju štednje. Ono što se na ovom primjeru također može primijetiti jeste da je taj rast izrazito eksponencijalan, jer vi u prvim godinama imate neke sitne prinose na štednju i vidite da, ok, izdvajati je u redu, vi posle godinu dana ostvarite neku sitnu kamatu, pa nakon godinu dana još više, a onda nakon određenog vremenskog perioda vi vidite da taj rast postaje izrazito eksponencijalan. I kao što rekoh, jako je važno razumjeti složeni kamatni račun, upravo kroz ovaj primjer koji smo mi vidjeli, a koji se tiče Ane i Miloša. A ja volim često da naglasim da je Albert Einstein rekao da je složena kamata zapravo 8. svjetsko čudo, jer onaj koje razumije zapravo će i zaraditi, a onaj koje ne razumije plaćat će je. Evo ga još jedan interesantan primjer. Intuitivno, ako bih vas pitala da li biste odabrali 1.000.000 eura danas ili 1 cent koji će se duplirati svakog dana u narednih 30 dana. Vjerujem da bi onako u prvih 5 sekundi najveći dio vas rekao da bi izabrao 1.000.000 eura danas. Međutim, podaci nam govore nešto sasvim drugo. Iako je 1.000.000 eura danas prilično primamljivo, 1 cent koji se duplira svakog dana u narednih 30 dana nam upravo govori o značaju eksponencijalnog rasta. Vi možete na ovom slajdu da vidite kako se taj naš 1 cent duplira za period od 30 dana. Upravo ovo kako sam vam ja rekla i za Anu i za Miloša. Oni su ulagali po 5.000 i u prvih par godina oni ne mogu da vide neke drastično visoke iznose kamata na svom računu. Mogu da vide neke sitne prilive i da kažu sebi ok, to je stabilno i mi ćemo svake godine izdvajati dodatne iznose i slati ih na štedni račun. Međutim, ono što smo zaključili na osnovu njihovog primjera je da u dugom roku zaista vide plodove svoje štednje. Isto to se dešava i u ovom primjeru. Mi možemo da vidimo da se ovaj naš cent duplira u prvih 7 dana i da posle nedelju dana imamo 64 centa. I onda kažemo sebi možda smo ipak trebali da uzmemo onaj 1.000.000, kakva je ovo pobogu šala. Nakon 2 nedelje imamo 81 euro i 92 centa. Padamo u još veću depresiju. Nakon 15 dana ili evo nakon 3 nedelje, 21 dan, imamo 10.485. Međutim, to nije ni blizu onog 1.000.000 kojeg nam je neko ponudio prvog dana. Mi vidimo da nakon 4 nedelje mi zaista stižemo do tog 1.000.000, a nakon 30 dana imamo čak 5.368.000. I upravo ovaj eksponencijalni rast koji se tiče štednje i složenog kamatnog računa govori nam o tome da uvijek u štednji i u investiranju moramo biti strpljivi. Ova strpljivost najbolje se izražava fenomenom koji se zove fenomen hokejaškog štapa, gdje vi tačno možete da vidite sve ove faktore o kojima smo govorili. U nekom prvom periodu, kad razmišljamo i o štednji i o investiranju, mi se igramo idejama, posmatramo šta nam je sve dostupno. Dostupno nam je 11 štednih računa, mogućnost za oročavanje štednje kod 11 komercijalnih banaka u Crnoj Gori. Dostupno nam je i preko različitih brokera da ulažemo u akcije, da ulažemo u obveznice, da ulažemo u finansijske derivate. Tako da u prvoj fazi uvijek se mi i kod štednje i kod bilo drugog kojeg tipa investicija, mi se, uslovno rečeno, igramo sa idejama. I onda je neophodno da budemo strpljivi. Slijedi period sporog rasta kad mi malo po malo uspijevamo da vidimo plodove tih svojih odluka i onda nakon prelomne tačke, nakon što zaista počne da radi taj efekat kamate na kamatu, mi doživljavamo neki nagli rast, odnosno dobijamo jako velike koristi od toga što smo bili strpljivi i što smo dovoljno dugo čekali. Sa štednje prelazimo na investicije, odnosno na naredni segment upravljanja ličnim finansijama. Mi smo rekli i krenuli od onog poznatog
pravila i rekli smo da ćemo uvijek pažljivo voditi računa o tome šta su naši obavezni mjesečni troškovi, da ćemo zatim izdvojiti i neke iznose novca za štednju. Međutim, kako počnemo da učimo više o finansijskim instrumentima, to počnemo više da razmišljamo o tome šta sa svojim novcem možemo da uradimo, a da to za nas bude najbolja moguća odluka. Danas više nego ikad dostupno nam je više različitih vrsta finansijskih instrumenata, bilo da se radi o nekim vlasničkim finansijskim instrumentima, dužničkim finansijskim instrumentima ili nekim čak izvedenim finansijskim instrumentima kakvi su finansijski derivati. Tako da uvijek je neophodno početi i odlučiti šta sa svojim novcem koji imate dostupan za investiranje i naravno, kao što rekoh, neophodno je razumjeti sve opcije da biste mogli da donesete pravilne odluke. Kako tek učimo o finansijskoj pismenosti i o različitim tipovima načina na koje možemo upravljati ličnim finansijama, tako je lijepo da krenemo od nekih, na engleskom se zovu plain vanilla finansijski instrumenti, odnosno najjednostavniji finansijski instrumenti za investiranje. To su svakako akcije i obveznice i evo da ih kratko definišemo. Akcije su zapravo vlasničke hartije od vrijednosti koje svom imaocu donose različita materijalna i nematerijalna prava. Ono što nas kao investitora često najviše zanima jeste upravo ta materijalna prava, odnosno taj prinos koji možemo ostvariti po osnovu ulaganja u određene akcije. Kod akcija to je dividenda koja je akcionarima isplaćena nakon određenog vremenskog perioda ili kapitalna dobit koju mi možemo ostvariti ako odlučimo da prodamo akciju nakon nekog određenog perioda držanja. Obveznice, sa druge strane, jesu manje rizični instrumenti nego akcije, ali samim tim nose i manji prinos. Obveznice sa sobom nose kamatu koja se utvrđuje za određeni vremenski period, odnosno isplaćuje se po unaprijed utvrđenoj frekvenciji i ono što se isplati vlasniku obveznice o roku dospijeća jeste svakako i nominalna vrijednost. Ono što je mladim ljudima koji još uvijek možda i nemaju dovoljno znanja o finansijskim tržištima jako interesantno, moraju biti indeksni fondovi. Indeksni fondovi su zapravo fondovi koji nastoje da prate određena tržišta. Kad kažemo da prate određena tržišta, znači da prate kako se kreće bilo cjelokupno tržište, ako govorimo o fondovima koji prate neki tržišni indeks, bilo o praćenju nekog konkretnog tipa tržišta koje može biti interesantno vama kao mladim investitorima. Na primjer, djevojkama može biti interesantna neka industrija, ljepote ili industrija bilo koja druga koja može biti u datom momentu od interesa. Muškarcima može to biti automobilska industrija, trenutno jako popularna industrija obnovljivih izvora energije, jer se cijeli svijet kreće ka obnovljivim izvorima energije i ka nekim ekološkim praksama, tako da indeksni fondovi mogu pratiti bilo koje tržište koje možete zamisliti. Tako da, za slučaj kad nemamo dovoljno znanja, a imamo želju da investiramo, indeksni fondovi su jako interesantna investiciona opcija iz prostog razloga što vi ulaganjem u indeksni fond zapravo ulažete u određeno tržište bez da birate konkretnu akciju sa tržišta obnovljivih izvora energije ili automobilske industrije ili slično, nego ulažete u indeksni fond koji prati cjelokupno tržište, na primjer, automobilske industrije, odnosno u čiji sastav ulazi jako veliki broj kompanija koje pripadaju automobilskoj industriji. I naravno, uvijek dobra investiciona opcija jesu nekretnine. Sad ćete se možda i nasmijati jer ja pričam o mladim investitorima, a onda pričam o investiranju u nekretnine. Ali i investiranje u nekretnine kao nešto što je možda nemoguće ćemo danas razbiti. Ono što je također interesantno, pored ovoga o čemu sam do sad govorila, pošto prošli smo kroz neke osnovne investicione opcije, kroz akcije, kroz obveznice, kroz indeksne fondove i kroz nekretnine, međutim, mladi investitori koji nemaju, kao što rekoh, toliko mnogo znanja, jako često će pred svim mogućim opcijama biti izgubljeni. Međutim, ono što treba da znate i koristite u današnje vrijeme jeste svakako moć vještačke inteligencije.
Jako veliki broj kompanija i aplikacija koje se bave investiranjem je već predstavio robo-advajzore, odnosno vaše robotske investicione savjetnike. Vještačka inteligencija radi za vas i dosta vam skraćuje ono vrijeme koje vam je potrebno da istražite tržište, vidite u šta je ok ulagati, šta možda i nije toliko dobra opcija za vas, tako da za slučaj da vam se ne istražuje bilo koja od ovih kategorija zasebno, uvijek možete iskoristiti i moć vještačke inteligencije u te svrhe. Ono što smo pomenuli i u dijelu štednje jeste značaj tog dugog roka. Svakako da nam je značaj dugog roka jednako bitan i kod bilo kog tipa investicija. Znači, jedan od ključnih savjeta od bilo kog investicionog savjetnika jeste da budete strpljivi i da uvijek budete orijentisani na dugi rok. Evo jednog interesantnog primjera ETF fonda, odnosno indeksnog fonda koji prati cjelokupno američko tržište. Prati indeks S&P 500, odnosno indeks koji u svoj sastav ima 50 najvećih i najznačajnijih američkih kompanija. Ono što vi možete vidjeti na slajdu jesu 3 grafika. Prvi grafik odnosi se na tromjesečno kretanje cijena ovog indeksnog fonda koji prati S&P 500. Drugi grafik nam prikazuje godišnje kretanje indeksnog fonda koji prati S&P 500 i treći grafik prikazuje petogodišnje kretanje ovog indeksnog fonda. Tako da kad investirate, uvijek razmišljajte na dugi rok. Jer neko ko je investirao u ovaj indeks koji prati cjelokupno tržište, za nekih 3 mjeseca ostvario je negativan prinos u iznosu od 9,48%. Znači za 3 mjeseca držanja vrijednost je pala za 9,48%. Neko sa druge strane ko drži ovaj indeks već godinu dana, ostvario je za tih godinu dana prinos od 7,28%. Što je solidno. Međutim, ako pogledate onog investitora koji je uložio u ovaj indeks prije 5 godina, vidite da je on ostvario prinos od čak 91,51%. Znači da se za 5 godina držanja to jest ulaganja u ovaj indeksni fond, njegova vrijednost skoro pa duplirala. Zamislite tek šta bi bilo kad bismo pogledali neki mnogo duži rok od 5 godina i kad bismo pogledali vrijednost S&P 500 indeksa, na primjer, za april 2015. godine i evo sad jučerašnji podatak, april 2025. godine. Vidimo da je u aprilu 2015. godine vrijednost bila 2014 eura, a juče je iznosila 5499. Tako da, kad god posmatrate bilo kakav tip investicione opcije, posmatrajte ga kroz dugi rok i budite strpljivi. Kad govorimo o investiranju, jako često se kaže da je investiranje sada jednostavnije nego ikada. Zašto je to tako? Više razloga. Neke smo danas već i pomenuli, a sad ćemo da prođemo kroz neke druge od njih. Kad kažemo da je investiranje jednostavnije nego ikada, kažemo da su nam mogućnosti apsolutno neograničene. Vi kao mladi investitori jako često ćete na bilo kakav savjet ili sugestiju ili instrukciju reagovati sa ali nama su budžeti ograničeni, ali mi nismo baš sigurni da li se može ulagati sa nekim manjim iznosima sredstava, ni da li nakon nekog ljetnjeg posla mi zaista imamo dovoljno sredstava da uložimo u bilo koji tip finansijskog instrumenta. Ono što treba da znate jeste da su mogućnosti apsolutno neograničene iz prostog razloga što je dostupno više mogućnosti za investiranje nego ikada. Ono što je prva stvar na koju možete obratiti pažnju jeste da vi danas kao mladi investitori ne morate ulagati čak ni u veliki broj akcija neke kompanije, nego možete ulagati u frakcije akcija. Da ja vas sad pitam koje bi vama bile željene investicione mogućnosti, sigurna sam da bi bar neko od vas pomenuo velike tehnološke gigante poput Mete, poput Apple-a, poput Amazona ili bilo koje druge kompanije. Međutim, ono što bi vam sa druge strane sigurno bila barijera i što bi bar neko od vas pomenuo jeste
ali te akcije su jako skupe. Ono što treba da znate je da preko velikog broja brokera danas možete trgovati i frakcijama akcija, tako da možete stvoriti svoj mini portfolio u čiji sastav ulaze frakcije nekih akcija u koje vi želite da ulažete. Tako da sa čak 1000 eura možete postati akcionar bilo koje od ovih kompanija na način što kupujete četvrtinu, polovinu, 3/4 akcija i slično. Pomenula sam vam kod onih investicionih opcija investicije u nekretnine i vidjela sam neke onako smiješke na vašim licima u stilu da li je to uopšte moguće. I evo sad kad biste vi krenuli da investirate, kažete sebi kupili smo akcije, kupili smo obveznice, želimo neki diversifikovan portfolio, želimo i nekretninu. Nekretnina, podaci od juče, 279.000 eura. Pa kažete, ok, ovaj mi je kvart preskup. Šta dalje? 183.000 eura. A ja mladi investitor. Možda je i nemoguće. Ne možda, nego za najveći broj mladih investitora zaista i jeste nemoguće. Ono što ćemo danas utvrditi jeste da investicije u nekretnine zaista ne moraju da budu izražene u stotinama hiljada eura, nego da u investicije u nekretnine možemo krenuti sa mnogo manjim iznosima novca. Ono na što trebamo da damo odgovor je pitanje kako. Odgovor se krije u fondovima koji se zovu Real Estate Investment Trusts. I to su investicioni fondovi koji vam omogućavaju ulaganje u nekretnine, ali ne na način da vi direktno kupujete nekretninu i da imate obavezu da upravljate njome, nego ulažete u fond koji prikuplja sredstva od svih vas investitora koji želite da ulažete u tržište nekretnina i onda se oni dalje bave kupovinom, izgradnjom i svim tipovima ulaganja, bilo u neke komercijalne nekretnine, u centralne djelatnosti, stambene zgrade, hotele i slično. Ako biste sad bilo kod kog od brokera tražili real estate investment trustove, mogli biste da nađete jako veliki broj njih i to jako veliki broj različitih tipova real estate investment trustova. Možete naći neke koji se isključivo bave komercijalnom gradnjom, možete pronaći neke koji se bave isključivo stambenom gradnjom, tako da čak i u zavisnosti od toga kakav tip nekretnine preferirate, vi možete sa jako malim iznosima sredstava, na primjer, evo vidite, za svega $10 ili $36 uložiti u neki fond koji se bavi nekretninama, odnosno koji trguje nekretninama ili ih gradi. Tako da, eto, još smo jedan mit razbili. Ono što je također jako interesantno, što se tiče mogućnosti i jednostavnosti investiranja danas, jeste upravo eliminacija svih tipova barijera i u smislu troškovne efikasnosti. Prije 10 godina bilo je značajno skuplje investirati nego danas, jer ste imali samo jako mali i ograničen broj investicionih savjetnika i posrednika i brokera i banaka koje imaju dozvolu za bavljenje ovim tipom djelatnosti. Danas, uz razvoj digitalizacije i tehnologije, a taj broj je zaista porastao, pa tako danas čak i iz Crne Gore preko aplikacije TF Capital Trader možete trgovati i na američkom tržištu i naravno na crnogorskom putem postavljanja naloga za trgovinu na Montenegro berzi, tako da su zaista mogućnosti jako velike. Pored TF Capital Tradera, naravno i veliki broj crnogorskih komercijalnih banaka danas ima dozvolu da se bavi ovim tipom djelatnosti, odnosno investicionim savjetovanjem i posredovanjem u investiranju, tako da možete i sa jako malim iznosima sredstava već ući u svijet investiranja. Pored toga, nikad nije bilo jednostavnije ni upravljati ličnim budžetom koristeći tehnologiju i ovdje vidite nekolike aplikacije i Pocket Guard i Wally su aplikacije koje nam zaista na jedan potpuno optimizovan način pomažu da pratimo sve mjesečne i prilive i odlive i da na taj način vidimo i statistiku, odnosno da nam podaci pokažu koliko zapravo mi svog budžeta možemo izdvojiti. Jer ako vi kategorišete troškove za jedan mjesec,
pa vidite šta se dešava. Ok, ovog mjeseca smo potrošili 50% na potrebe, 25% na neke želje i 25% smo investirali. Onda preko aplikacije izvučete tu statistiku za godinu dana, pa onda za 2. I onda već neka statistika od, 20 ili 30 posmatranih mjeseci vam zaista može reprezentativno objasniti šta su vaše dalje investicione mogućnosti. Znači, mi smo prošli kroz segmente upravljanja ličnim finansijama koji se tiču i finansijske edukacije i postavljanja nekih ciljeva na osnovu analize koju smo uradili. Prošli smo kroz moguće tipove štednje i kroz uopšte značaj štednje za naš lični budžet i prošli smo sad kroz mogućnosti za investiranje. Ono što je preostalo i na što se moramo svakako osvrnuti jeste upravljanje dugom. Ovo je jedan od najkontroverznijih segmenata upravljanja ličnim finansijama, upravo zato što su i stavovi kod zaduživanja kod različitih investitora jako oprečni. Kad govorimo o dugu i o zaduživanju, prva pomisao je da vam to nameće neku strašnu obavezu i da to nije baš toliko dobro za vas. Međutim, ono što je lijepo da razumijete, kad god razmišljate o upravljanju ličnim budžetom, jeste da postoji i dobar i loš dug, odnosno i neko zaduživanje koje može biti jako produktivno za vas i neko zaduživanje koje ne utiče toliko pozitivno na vaš lični budžet. Dobar dug bi bio hipotekarni kredit. Vi ste hipotekarnim kreditom uspjeli da uložite u svoju prvu nekretninu. Dobar dug je studentski kredit, jer je to neka investicija u vaše znanje, u vašu buduću karijeru i sl. I dobar dug bi također bio bilo koji tip investicionog kredita, kad govorimo u kontekstu vas kao budućeg preduzetnika, vlasnika nekog pravnog lica i sl. Znači, kad god možete da koristite tuđi kapital, odnosno pozajmljena sredstva, da generišete sebi neku dodatnu vrijednost time, onda to možete posmatrati kao dobar dug. Ako ste pravilno analizirali i kamatne stope i vidjeli šta se dešava na tržištu i utvrdili da je zaduživanje povoljno za vas, onda svaki tip duga koji vama donosi neku vrstu koristi je zapravo za vas dobar dug. Uslovno rečeno, koristite tuđa sredstva za ostvarivanje nekih sopstvenih ciljeva. Međutim, ono što je za posebno mlade ljude jako veliki problem jesu loši dugovi, takozvani, odnosno potrošački krediti i svi tipovi kredita koji se tiču luksuza, potrošnje na putovanja, shopping, automobile i sl. Primjera radi, podignete veliki kredit da kupite automobil koji želite da kupite već godinama, dok je automobil izašao iz tog salona, izgubio je 20% tržišne vrijednosti, a vi ste sa tim kreditom zarobljeni prilično dugi niz godina. Tako da uvijek, kad razmišljate o bilo kom tipu zaduženja, bitno je da razumijete da zaduženje može biti jako dobro za vas, zato što dug suštinski disciplinuje. Vi kad imate hipotekarni kredit koji vam je za vratom nekih 25 godina, šta možete nego da oprezno upravljate sopstvenim budžetom. Tako da, osim što ste uspjeli da obezbijedite sebi nekretninu, vi ste i na neki način disciplinovali sebe da se zaista posvetite tome da što prije taj dug vratite. Međutim, ono, kao što rekoh, na što uvijek treba obratiti pažnju jeste svaki izvor lošeg duga, odnosno razlozi za podizanje ovih loših i neproduktivnih kredita. Kao što rekoh, to su nam potrošački krediti, odnosno shopping, automobili, luksuz. To je kreditna kartica. Mi smo rekli da i napravili razliku između debitne i kreditne na način da debitna kartica troši sve ono što je na vašem tekućem računu do nekog malog iznosa dozvoljenog minusa. Međutim, kreditna kartica je po defaultu zaduženje, dakle trošite novac koji nije vaš i ono što je specifično za kreditne kartice jeste da vam je kamata na taj tip zaduženja izuzetno visoka, posebno ako ne izmirujete regularno na mjesečnom nivou sve obaveze koje imate po osnovu kreditne kartice. Također, brzi keš krediti su zaista jedno od najneproduktivnijih načina zaduživanja iz prostog razloga što onako ovo brzi keš kredit dosta mami, ali uvijek sa sobom nosi izrazito visoku kamatu. Tako da, kad god razmišljamo o upravljanju dugom, prvo pitanje koje treba sebi da postavite je da li ja imam neke neto benefite od ovog
zaduživanja. I ono što smo rekli da je uvijek interesantno mladim ljudima, jer niko u 20. godinama ne želi da razmišlja o penziji, ali svi iskusni investitori će vam uvijek reći da su 20. godine baš onaj period života kad treba da razmišljate i o penziji. I ovdje je interesantan primjer, ovaj koji sam vam navela, to je knjiga The Latte Factor od Davida Baha i Johna Mana, gdje oni objašnjavaju koliko na svakodnevnom nivou imamo nekih nepotrebnih i neproduktivnih troškova. Oni taj Latte Factor objašnjavaju kao ovaj način života koji žive svi mladi ljudi i milenijalci i kasnije generacije Z. I uzimaju primjer latte kafe i kažu da ako svakodnevno štedite po 3 eura za tu kafu koju biste popili ili bilo šta slično što vama nije nužan trošak tog dana, možete uštedjeti 1095 eura godišnje. I oni navode da ako tih 1095 eura investirate sa nekim prosječnim prinosom od 6%, za 30 godina možete imati oko 90.000 koje onda možete povlačiti sebi kao mjesečne isplate penzije. Ono na što ja želim vas da podstaknem jeste da vi razmislite možda šta to može biti za vaš lični budžet neki Latte Factor. Sigurna sam da svako od vas na dnevnom nivou ima bar jedan tip troška koji vam može biti Latte Factora. Vjerujem da sad kad bismo krenuli u neku dublju analizu, da bi svako od nas i vas koji ovo slušate mogao da nađe i više od jednog. Kad razmišljamo o tome, onda počnemo da razmišljamo da li nam zaista treba pretplata na 10 različitih streaming platformi ili zapravo primjećujemo da smo u proteklih mjesec dana zapravo gledali filmove sa samo jedne od tih 5 platformi za koje plaćamo subscription. Da li nam zaista treba na mjesečnom nivou toliko nove odjeće, nezavisno od toga što se fashion weekovi sve češće dešavaju, što nova moda onako sve češće, što nam je sve češće plasirana. Tako da podstakla bih vas nakon ovog predavanja da razmislite šta to može biti vaš Latte Factor i onda da razmislite u kontekstu usmjeravanja toga u neke dalje investicije. Za kraj ja bih vam dala par korisnih savjeta i sumirala bih ovo predavanje u nekih 5 ključnih stvari koje vam mogu pomoći da optimizujete upravljanje sopstvenim finansijama i uvijek naravno bih krenula od dobre analize, zato što kažu na engleskom ono da je 4 P's the most important thing. Perfectly proper preparation is paramount, ili perfektno dobra priprema je uvijek najbitnija. Tako da i za upravljanje vašim ličnim finansijama uvijek je najbitnije da počnete sa jako iscrpnom analizom svih sopstvenih i potreba i sa druge strane prihoda koje ostvarujete. I uvijek kažem da je ovo pravilo 50-30-20 uvijek jako dobra polazna tačka. Ono što treba da razumijete, a što smo već i pomenuli, je da to ne mora nužno da bude pravilo za vas, odnosno u kontekstu od nekih vaših preferenciji i ciljeva za budućnost vi možete ove preostale dvije, mada i sve 3 kategorije prilagođavati, ali uvijek morate razmišljati u kontekstu i obezbeđivanja nekih potreba koje su zaista bitne i morate razmišljati o optimizaciji ovog odnosa, nečega što je neka vrsta hobija, luksuza ili sličnih troškova i nečega što vama obezbeđuje jako stabilan život u budućnosti. U tom svjetlu štednje prvo uvijek, a potrošnja kasnije. Znači, iako nam je na ovom slajdu ovo 20 na kraju, možete ga u svojoj glavi pomjeriti u sredinu, tako da uvijek nakon izmirivanja nekih osnovnih troškova neophodno je razmišljati i o štednji, odnosno možda čak i postaviti neki trajni nalog pa da o tom trošku na mjesečnom nivou više ni ne razmišljate. Treći savjet jeste diversifikacija ulaganja. Svakako, mi smo govorili danas i o akcijama, i o obveznicama, i o različitim tipovima ulaganja u indeksne fondove i u nekretnine, tako da uvijek u zavisnosti od sopstvenih preferenciji za rizik i prinos diversifikujte svoje ulaganje, odnosno nemojte sebi dozvoliti da ulažete sve što imate u neki određeni tip instrumenta, nezavisno od toga koliko vam taj instrument može biti interesantan.
Ono što sam već pomenula jeste da dug disciplinuje, tako da to iskoristite. Nemojte bježati od zaduživanja ako vam to zaduživanje pomaže da riješite neku jako veliku životnu stvar. I na samom kraju, ono što već pomenuh, pronađite svoj delate faktor, odnosno nađite izvor neke dodatne minijaturne štednje koja se kasnije može pretvoriti u zaista značajan izvor prihoda za vas. Hvala vam na pažnji i nadam se da vam je predavanje bilo korisno.